Gospodine Gavriloviću, pismo ili da kažemo mišljenje koje je poslao Ministarstvo omladine i sport, Gradskoj komisiji za sport vezano za dešavanje u Fudbalskom savezu Moravičkog okruga. Šta znači ovo mišljenje i šta će komisija sad preduzeti? Odbornik Boško Obradović je potegao to pitanje sa istom tom temom. Na neki način, to i jučer sam rekao, prvi put se i slažem sa opozicijom, nije to da se nekad ne slažem, ali ovdje je strana istine neke koja je nama bila, eto što se kaže, nedokučiva i ono što nismo mogli da dogovorimo na temu ko je u pravu što se tiče Fudbalskog saveza. U ranim jutarnjim časovima Denjan je prezentovana pismo koje je stiglo od Ministarstva sport, gdje se jasno i nedosmjeno kaže da su u pravu oni koji su registrovani u Agenciji za privredne registre.